U današnjem videoklipu ću vam približiti koje su to novine u Vojsci Srbije koje se tiču njenog tehničko-tehnološkog napretka. Juče je na poligonu Pasuljanske livade i aerodromu Morava realizovana višednevna vežba integracije daljinski pilotiranih vazduhoplova u komandno-informacioni sistem snaga artiljerijske vatrene podrške Vojske Srbije. U okviru navedene vežbe je izvršeno ispitivanje naoružanja i vojne opreme iz domaćeg razvoja, kao i opitovanje upotrebe daljinski pilotirane letelice Pegaz i prenosnih izviđačkih sredstava na poligonu Pasuljanske livade. Na vežbi su pripadnici kopnene vojske i ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane, uz podršku inženjera Vojno-tehničkog instituta, proverili i prikazali mogućnosti daljinski pilotiranih vazduhoplova i prenosnih izviđačkih sredstava za uočavanje ciljeva i korekturu vatre artiljerijskih jedinica i minobacačkih odeljenja. Prikazane su mogućnosti prikupljanja podataka daljinski pilotiranim vazduhoplovima, taktičkim bespilotnim letelicama i termovizijskim kamerama, njihovo prikazivanje na združenoj operativnoj slici bojišta, kao i mogućnosti upravljanja vatrom u realnom vremenu na osnovu podataka o ciljima dobijenih od ovih savremenih izviđačkih sistema. Na završnim vežbovnim aktivnostima na poligonu Pasuljanske livade, juče su sva upotrebljena sredstva imala uspešno gađanje ciljeva uz koordinaciju između bespilotnih letelica, dronova i artiljerije. Po ministru Stefanoviću koji je prisustvovao pomenutom prikazu, najveća novost je to što je Srbija pokazala da je zajedno sa kineskim partnerima osvojila proizvodnju bespilotne letelice Pegaz. Kako je dalje istakao, postignut je značajan tehnološki napredak i da je Srbija na korak od toga da može da se pohvali da je u ovom segmentu u rangu najrazvijenijih vojski sveta. Ministar je istakao i to da smo imali priliku da vidimo kako se uz pomoć bespilotnih letelica navodi artiljerijska vatra, kako se vrši korektura i koliko smo napredovali u tehnološkom smislu da sada ciljeve koje gađamo na mnogo većim daljinama, na 40 km, možemo uspešno da osmotrimo bespilotnim letelicama, da zadamo koordinate, a da onda artiljerci bez bilo kakve druge pomoći uspešno i tačno pogode te ciljeve. Prvi put smo mogli da vidimo i gađanje bespilotne letelice Pegaz, koja je pokazala da smo zajedno sa kineskim partnerima osvojili njenu proizvodnju i nada se da će se tokom ove godine ući u serijsku proizvodnju koja će značajno pojačati srpske odbrambene kapacitete. Načelnik generalštaba Mojsilović je jedinicama Vojske Srbije odao priznanje na prikazanoj obučenosti uz ocenu da su cilji i vežbe ostvareni i da su njenom realizacijom dodatno unapređeni uslovi za primjenu novo uvedenog naoružanja i vojne opreme u rešavanju taktičkih vatrenih zadataka tokom pripreme dejstava i protivdejstava i izvođenja operacija. Sa ovog vojnog prikaza bi izdvojio dva najznačajnije napretka u efikasnosti i borbenoj sposobnosti Vojske Srbije i to su: najava serijske proizvodnje bespilotne letelice Pegaz koja je imala i prvo bojevo gađanje na poligonu u Srbiji, kao i koordinisani rad izviđačke eskadrile i artiljerije, što je vrlo bitno radi povećanja preciznosti artiljerijske vatre po ciljima, kao što to već par meseci možemo da uočimo i na ratištu u Ukrajini.